Odličnom igrom u prvom poluvremenu laktaši su došli do nove pobjede kojom definitivno hvataju priključak za ostalim ekipama u borbi za opstanak. Savladan je tim Veleža rezultatom 3-1 i nakon trećeg uzastopnog triumfa laktaši su već osvojili više bodova u drugom dijelu sezone nego za cijelu jesen. Prvu priliku za gol imao je Čolić iz Veleža. Minuti 18. poslije akcije domaćih sudija Alečković procijenio je da je Kadić u svom 16-tercu igrao rukom i dosudio penal. Loptu je na bijelu tačku namjestio Mikić i šutirao, ali sjajno ga je pročitao gostujući golman Hadži Đulbić. Probao je Mikić da se iskupi minut kasnije, ali opet je Hadži Đulbić bio bolji. Uslijedilo je još nekoliko šuteva domaćih. Novaković je probao da pogodi mrežu iz neposredne blizine. Potom je Mikić opet u akciji. A nakon njega je sa nešto veće udaljenosti pokušao i Stjepanović. U 34. minutu Grujić je izveo kornera. Cvetković je lukavo pogodio suprotni ugao. 1-0. Gosti se nisu oporavili od ovog šoka i samo dvije minute kasnije na sličan način su kapitulirali. Ubacio je Mikić, a Novaković je bio spretniji od Hadži Đulbića i ugurao loptu u mrežu. 2-0. U potpuni nokaut uslijedio je u 41. minutu. Mikića je nakon dodavanja Grujića oborio Knežević i dosuđen je još jedan penal za domaće. Ovaj put realizovao ga je Novaković, iako je Hadži Đulbić dodirnuo tu loptu. Nakon sjajnog prvog dijela, logično, domaći su malo smanjili tempo u nastavku, a onda su i Mostarci pokazali da znaju igrati. Dva puta je na sličan način pokušao Zajmović. Cvetković je na drugoj strani pucao preko gola. U 60. minutu Kajtazi i strijelac Salihović kaznili su uspavanu reakciju odbrane domaćih. 3-1. Snage za preokret ipak nije bilo. Mogli su laktaši do četvrtog gola, ali Ljubojević se nije snašao nakon centaršuta Stjepanovića. Posljednju priliku na susretu propustio je Majkić. Ostalo je 3-1. Pa mislim da smo u prvom poluvremenu igrali delimično onako kako ekipa može da igra. I da pravi igru i da ulazi u gol šanse i da realizuje. Realizovali smo iz tri prekida i iz ta tri prekida smo dali te golove. Danas smo došli desetkovani i ovi momci koji su dobili danas šansu nisu odgovorili zadatku i tako da ne znam kako ćemo izvući do kraja. Naš kadar je dosta uzak. I evo, kogod dobije šansu, mislim od ovih mladi da nije iskoristio, ne znam da kako to promijeni psihu kući na strani, sasvim drugačije igre. Laktaši su se potpuno uključili u borbu za opstanak i puni optimizma idu u goste Olimpiku jer su se već bodovno poravnali sa Slobodom. Rođeni su ostali na 30 bodova i u narednom kolu domaćini su Leotaru.